Generalni sponsor televizije Mrkonjić Grad, Night Club Matrix. Ponovo se vraća u akciju Night Club Matrix. U četvrtak veče 24. novembra pozivamo vas na veliko i spektakularno otvaranje Night Kluba Matrix. Specijalni gosti večeri Preldžije i Dajana Vuković. Tu su i atraktivne hostese. Nema sumnje kako će to biti noć za pamćenje, stoga ste svi pozvani. Tu su i atraktivne hostese, pa ko voli neka ovom odoli. Pridružite nam se na svečanom otvaranju u četvrtak veče 24. novembra. Preldžije i Dajana Vuković pjevaju samo za vas. U Night Club Matrix dođite, posjetite nas. Veselit će se, igrati i piti dok ne svane zora rana u Matrixu kod Zorana. Veliki povratak Night Kluba Matrix.